Pre nešto više od 3 veka, na današnji dan održana je jedna od najvećih i najznačajnijih bitaka u istoriji našeg grada, bitka na Vezircu. S obzirom na to da bi današnja Evropa izgledala zasigurno drugačije, da je ishod bitke bio drugačiji, bitka kod Petrovaradina je značajna za celu Evropu pa i svet. Jeste, detalje nam ovog jutra donosi novosadska dežurna ekipa, naša Milana Vrgić. Milana, dobro jutro tebi. Zašto baš ti si sada na Petrovaradinskoj tvrđavi, tako je po dogovoru, a možemo i da zaključimo po onim ciglicama iza tebe. Recimo, zašto si baš tu i jesi li saznala neke možda anegdote vezane za ovu značajnu bitku i značajni istorijski događaj? Dobro jutro od novosadske dežurne ekipe, gledalcima jutarnjeg programa. Dobro jutro i vama, drage kolege. Da, mi se nalazimo na Petrovaradinskoj tvrđavi jer je te 1716. godine, kada se održala bitka kod Petrovaradina, ovaj deo bio zapravo u sklopu Habzburške monarhije, a Petrovaradinska tvrđava je predstavljala najnepremostiviju austrijsku vojnu fortifikaciju tih godina. I kakva bi bila to jedna velika bitka poput te bitke kod Petrovaradina, da se za nju ne vezuju neke anegdote i neke legende. Ima jedna legenda koja kaže da je tog 5. avgustovskog jutra pao sneg i da je to jedan od razloga zbog kojeg je zapravo Austrija pobedila Tursku. Koliko tu zaista ima istine i koji je značaj ove bitke na Vezircu ili kako je nazivamo nekad i na Tekijama, to će nam reći moj sagovornik koji je direktor Istorijskog arhiva grada Novog Sada, ali u ovom uključenju je važno to što je on pre svega istoričar. Moj sagovornik je Petar Đurđev. Dobro jutro, gospodine Đurđev. Dobro jutro, hvala vam na pozivu za učešće u vašoj emisiji. Veliki pozdrav ekipi u studiju kao i svim vašim gledaocima. Nekako uvek je interesantno da pričamo o ovako nekim istorijskim događajima, pogotovo za koje se vezuju razne legende. I negde svi kad slušamo priče o bitkama volimo te legende. Pa sad vi nama recite, koliko ima istine da je tog 5. avgusta pao sneg? Ajde, krenut ćemo iskustveno. Ja imam napune 44 godine i rođen sam u Novom Sadu i nikada u augustu u Novom Sadu nije pao sneg. Tako da mislim da smo tu već... Pa ni te 1716. godine, ako se bavimo primarnim istorijskim izvorima i uzmemo, na primjer, samo ratni dnevnik Eugenija Savojskog, tadašnjeg vojskovođe hrišćanske armije koja se borila protiv Turaka, on nigde ne spominje taj, naravno, sneg. Istina jeste bila da se 4. na 5. augustu godila klasična ona velika letnja oluja. Znači, temperatura jeste značajno pala, ogromne su bile padavine, bila je velika bura, ali snega nije bilo. Naime, gde leži korena i pozadina priča, to jeste legenda. Upravo ste spomenuli Tekije, mi znamo što znači Tekije, to je odmaralište i mesto molitve za muslimanske hodočasnike. Na tom mestu, posle velikog boja, Isusovci su podigli svoju crkvu i vezali su je upravo na sećanje na jedan praznik koji se vezuje za kult Bogorodice, a to je moment kada je jedan pobožni građanin u Rimu, zvani Jovan, želeo da zavešta svoje bogatstvo, to je 4. vek, znači još vreme jedinstvenog hrišćanstva, i pomolio se da dobije neki znak gde bi trebao u Rimu da napravi katedralu posvećenu Bogorodici, i na tom mestu, prema predanju, 5. augusta je pao sneg i s obzirom da je ta prerađena Tekija postala hrišćanska crkva posvećena upravo tom čudu koje se dogodilo u Rimu polovinom 4. veka, onda je počeo da nastaje taj narativ, naravno pogrešan, koji govori da je pao sneg. I danas, ko se nađe u Rimu, ako želi da proveri ovu moju tvrdnju, može da ode do te bazilike, i tog dana Rimljani donose na desetina hiljada belih latica koje bacaju sa gornjeg sprata katedrale i tako simuliraju taj događaj iz 4. veka. Znači, nema veze nikako sa istorijskim činjenicama. A kada je riječ o drugim legendama koje se vezuju za ovu bitku, ima jedna koja, kad ste vi evo sad spomenuli Devicu Mariju, ima neka koja kaže da je Austrija odnela pobedu na Turskom zato što se Eugenu Savojskom javila Devica Marija u snu. Ima li tu neke istine i koje su još to legende koje se vezuju za bitku? Pa u suštini Petrovaradinska bitka ili bitka na Vezircu spada u red tih velikih bojeva koji jesu stvarno istorijske prekretnice. Kao što znamo, nakon njega više se Turci nikad neće pojaviti u Bačkoj kao jedan element koji je mogu da ugrozi život građana i ostalog. Međutim, ono što jeste istina da mi zaista malo znamo o tom boju i iz toga proizilaze te brojne legende i, ajde kažemo, ti narativi koji daleko odudaraju od istine. Sad, da li je Eugenije Savojski možda stvarno u snu imao tako nešto, to ne možemo ulaziti u to. Međutim, ono što... Toga nema u spisama. Mi možemo tu iznenađujuću pobedu hrišćanskog oružja prevashodno prepisati loše organizacije osmanske vojske. Evo da imamo nekako uvid, s jedne strane imamo negde oko 150.000 hiljada Osmanlija u toj bici, s druge strane imamo nekde oko 70-80 hiljada austrijskih vojnika. Ali 150 hiljada osmanskih vojnika, imamo gotovo 50 hiljada ljudi koji su bili pomoćno vojno osoblje, znači ljudi koji su bili zaduženi za kantinu, koji su nosili oružje i sve ostalo, jednostavno to nije bila baš tako efektivna armija. Razliku od austrijske vojske. Opet treba napomenuti, ni sam plan nije predviđao prevashodno napad na Petrovaradin u Beogradu, kada je bio taj veliki divan osmanskih vojnih komandanata. Tu se tek rešilo da se ne ide na Erdel i da se ne pljačka Banat, već da se krene na upravo Petrovaradinsku tvrđavu. Se znalo da je tu na prostoru između Radskog grada, odnosno Racenštata budućeg Novog Sada i Futoga nalazi vojni logor Evgenija Savojskog i da ne sme da se dozvoli takva jedna pretnja osmanskom napadu za Erdel i za Banat i da mora prevashodno da se eliminiše ta ratna pretnja, a zatim treba nastaviti dalje sa pljačkaškim pohodima. Ono što je negde bitno, evo polako se mi i približamo ovom našem kraju, našeg uključenja, bitno je da napomenemo da Srbi igraju ključnu ulogu u ovoj pobedi, srpski šajkaši, je li tako? Pa u suštini to je slabo poznata činjenica, ali možemo slobodno reći da od 16. pa sve do 19. veka gospodari rečnih tokova Save, Tise, Dunava, to su upravo bili rečni ratnici, šajkaši. Mi imamo posebnu deo vojne krajine koji se protezao upravo da mi sad gledamo nedaleko od Petrovaradinske tvrđave, gde oni jesu živeli, ali u tom momentu jeste ključno kada se spomenula već ona bura o kojoj smo već pričali, pontonska dva mosta koje su se nalazila između novog tadašnjeg Radskog, odnosno Srpskog grada i Petrovaradinske tvrđave, bili su pogođeni time što su u to vreme postao veliki broj rečnih vodenica i u to vreme se žito mlelo upravo u rečnim vodenicama, neke od njih su se opustile i nanele su veliku štetu jednom i drugom pontonskom mostu. A ključan element pobede hrišćana jeste bilo pored loše komandovanja osmanske trupe da naprave veliko vojno iznenađenje, odnosno da prebace taj veliki vojni logor koji je vodio Evgenije Savojski sa Bačke na sremsku stranu. Naravno, s obzirom da su mostovi bili oštećeni u toj velikoj oluji, u to vreme srpski šajkaši su došli, uspeli da uspostave ponovo saobraćaj preko te velike moćne reke Dunav, da naprave to veliko strategijsko iznenađenje da 60.000 vojnika Evgenije Savojskog pređe na tvrđavu i otpočne 5. augusta negde u 7 ujutru, znači nešto malo posle naše misije, sad se već bitka vodila, taj veliki napad na Turke. Prvobitan plan jeste bio da krenu sa napadom u 4:45, međutim, s obzirom da su te mostove morali da obnove, napad je počeo u 7 izjutra. Ono što je najvažnije jeste da su dobili pobedu, odnosno da su pobedili Turke i to je negde možda jedina onako realna činjenica u svemu ovome, da zanemarimo te legende. Ako neko želi da veruje u njih, neka veruje. Gospodine Đurđev, hvala vam na ovom uključenju. Mi imamo dosta i u Novom Sadu i okruženju tih nekih objekata koje nas podsjećaju na tu bitku, pa evo da kažemo našim gledocima da možda danas prošetaju do te crkve na Tekijama. Crkva na Tekijama ili Ali Begovac ili na Vezirac, da se nalazi jedan spomenik koji je podignut 1902. koje seća na tu bitku. To su svi ti toponimi koji nas sećaju na dugo prisustvo Osmanlija na ovom prostoru, podsjetit ću vas, od 1526. pa do 1688. godine, kao i na taj veliki znameniti boj koji je bio i najveći koji se vodio na teritoriji Novosadske opštine, bar dokumentovan i nama dobro znan. Hvala vam puno na ovom razgovoru i na svim vrlo zanimljivim kao i uvek informacijama. Dakle, eto, ko zna kakva bi bila sudbina Evrope i pogotovo nas na ovim prostorima, da je, na primjer, evo zamislite, na čelu austrijske vojske bio neko drugi, a ne tako dobar vojskovođa kao Eugen Savojski i da je možda među turskim trupama bilo vojnika koji su imali više ratnog iskustva. Ko zna gde bismo mi bili sada, kako bi se ovaj deo Vojvodine zvao, o čemu bismo mi danas pričali i pitanje kojim jezikom. Eto, toliko od nas za ovo uključenje.